Poštovani gledaoci, želim vam dobroveče. U Dnevniku Prima mreže gledat ćete. Dobavljači obustavili isporuku robe Agrokoru. Odnos Srpske i Srpske pravoslavne crkve bazira na poštovanju i uvažavanju, istakao predsjednik Srpske Milorad Dodik na slavi patrijarha Irineja. Mogući novi protesti željezničara u Republici Srpskoj, najavio predsjednik samostalnog sindikata transportne djelatnosti Banja Luka Zlatko Marin. Ako Ramuš Haradinaj bude izručen Srbiji, neće biti Srba na Kosovu, poručio Daut Haradinaj. Srbi ne mogu biti taoci braće Haradinaj, izjavio Aleksandar Vulin. Turnir Stanko Lopatić okupio 200 džudista. Sutra umjereno, oblačno i suvo. Kriza u hrvatskom Agrokoru dostigla je vrhunac. Dobavljači iz Hrvatske i službeno su odlučili da od danas trgovinama Agrokora prestanu da isporučuju svu robu osim hljeba. Situacija koja je zahvatila Agrokor reflektuje se i na njene firme kćerke, pa tako i na prodajni lanac Konzum u BiH, odnosno Republici Srpskoj. Riječ je o nekoliko hiljada radnih mjesta i značajnom dugu dobavljačima u Bosni i Hercegovini. Upravo zato domaće vlasti sagledavaju situaciju i moguće posljedice koje može izazvati krah ove kompanije. Pojedini sektori, poput mljekarskog, već strahuju od moguće štete te traže od nadležnih da reaguju. Mljekarski sektor Republike Srpske imaće velike probleme ukoliko se ne riješi novonastala finansijska situacija u Konzumu, koji je jedan od velikih kupaca proizvoda mlekoprodukta iz Kozarske Dubice, upozorio je predsjednik Udruženja mljekara Republike Srpske Vladimir Usorac. On je istakao da ukoliko bi Konzum stao s plaćanjem ili se dugovi nagomilali, može da dođe do ozbiljnog problema, jer ta mljekara ne bi više mogla da prati proizvođače mlijeka. Već imamo problem s premijama, kaže Usorac, a ako i mljekara stane jedan mjesec s plaćanjem, cijeli taj sektor će biti u blokadi, upozorava on. Ni vlada, ni ministarstvo, evo ja i molim i ovom prilikom, ne smiju dozvoliti da radi Agrokora stane mljekoprodukt, da stane plaćanje i da upropastimo mljekarski sektor samo radi toga što imamo problem Agrokor. Imaće i ostali proizvođači sasvim normalno, jer veliki broj ljudi je predavao robe Konzumu i mislim da je to jedno od pitanja koje zaslužuje i posebnu sjednicu naše vlade, da naša vlada razmotri to pitanje i da napravi jednu strategiju, da snimi stanje, da vidimo gdje ćemo biti ugroženi. Prije nego što bude sjednica vlade na tu temu, mi ćemo u jednoj grupi ministara, dakle sa određenim i privrednicima, razgovarati na tu temu. Svakako da postoji, da kažem, oblak koji se nadvio i moramo rješavati te probleme ili preduprijeti određene loše štetne posljedice koje mogu nastati i po radna mjesta i posebno po dobavljače, dakle kojima se duguju ogromni iznosi. Ja razumijem da je to definitivno problem. Sve, evo vidite, su, da kažem, u regiji, svi se bave istim pitanjem s obzirom da je kompanija ta koja ima regionalni karakter. Ono što se dešava u Hrvatskoj jeste jedna posebna dimenzija, ali sigurno i značajan broj radnih mjesta ovdje i dugovanja koja imaju i postoje prema dobavljačima ovdje. Usorac naglašava da je ovo sada jedan od ozbiljnijih problema u poljoprivredi kojim treba svi da se pozabavimo. To vam je kao kad padne atomska bomba i onda se ne zna ko će poginuti, ali većina gine. Jer ovdje od Agrokora možemo većina da pogine, to je 60.000 zaposleni u jednom koncernu, to je veliki broj kooperanata, evo kad uzmete i mi smo kooperanti, jer prodajemo svoju robu, mljekoproduktu prodaje Konzum, Konzum je u toj korporaciji. Može to imati velike posljedice, ne za Republiku Srpsku, Bosnu i Hercegovinu, nego i za Srbiju, Sloveniju, Hrvatsku i sve ostale zemlje. I to je jedan od ozbiljnijih sad problema u poljoprivredi. Resorni ministar Stevo Mirjanić kaže da je na ovu temu već bilo razgovora sa predstavnicima resora trgovine i turizma, ali za sada nije mogao da otkrije o čemu se radi. Zajedno sa ministarstvom trgovine pokrenuli jednu aktivnost, i to je u toku. I ja se nadam da će uskoro izaći kolege iz trgovine i šire objasniti sve što se preduzima, a u svakom slučaju zaslužuje veliku pažnju. U Privrednoj komori Republike Srpske kažu da svakodnevno prate dešavanja u Agrokoru, jer se veliki broj naših dobavljača koji posluju kroz prodajni lanac Konzum nalazi u jednoj nezavidnoj situaciji.
i veliki broj naših kompanija koji su dobavljači cijelog koncerna se nalazi u toj jednoj nezavidnoj poziciji s obzirom na svu tu neizvjesnost koju prati ovaj cijeli proces, s obzirom da imaju velika potraživanja u odnosu na koncern i zbog toga je neophodno da se uključe sve nadležne institucije kako bi se našlo najbolje rješenje i kako bi se na neki način spasili domaći dobavljači, odnosno kako ne bi na kraju ostali oštećeni, kako bi im se omogućilo da naplate svoje potraživanje koje imaju prema Agrokoru. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović najavio je da će zatražiti sastanak sa rukovodstvom Konzuma u BiH kako bi saznao u kom obimu je kriza zahvatila firme kćerke Agrokora u BiH. Šarović je istakao da je kada je riječ o krizi u Agrokoru i Konzumu već imao konsultacije sa predsjedavajućim savjeta ministara BiH Denisom Zvizdićem i ministrom financija i trezora BiH Vjekoslavom Bevandom. Riječ je o nekoliko hiljada radnih mjesta i značajnom dugu dobavljačima u BiH. Moje informacije govore da je riječ o najmanje 250 miliona maraka, što zaslužuje da se aktiviraju nadležne institucije, kako entitetske, tako i na nivou savjeta ministara BiH, rekao je Šarović. Podsjećamo, Poreska uprava Hrvatske blokirala je u petak 31. marta račune koncerna Agrokor, koji ima problem sa likvidnošću zbog nagomilanih dugova u iznosu od 6 milijardi evra, od kojih najveći dio dospjeva na naplatu 2020. godine. Ovaj koncern svu dobit već troši samo na otplatu kamata. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ocijenio je da je kompanija Mercator S, koja posluje u okviru hrvatskog koncerna Agrokor, dobra kompanija i poručio da će vlada Srbije donijeti još neke mjere da je dodatno zaštiti. Najavio je da će sutra imati razgovore sa premijerom Slovenije Mirom Cerarom, jer za Srbiju je važno da sa Slovenijom postavi blok ka svim problemima koji su u Hrvatskoj. Vučić je naveo da u Hrvatskoj Agrokor ima dug prema dobavljačima od 2 milijarde evra, kao i da je to teško riješiti i dodao da Srbija ima druge rizike. Premijer Srbije je istakao da će uskoro predočiti rješenja i za Dijamant, Frikom i Milevu, koje su također dio sistema Agrokor, ali da ne može sada da to iznese u javnost. Za nas su rizici Hrvatska i Bosna i Hercegovina. I zato ćemo zajednički da radimo po ovom pitanju, a uradit ćemo nešto i za Frikom i Dijamant i Mivelu, ali ne mogu da govorim šta je to. Ne mogu pred novinarima i pred javnošću da govorim. Preduzet ćemo određene mere za koje sam lično odgovoran. Ono što je važno za svih ovih, pre svega 9000 ljudi u Mercatoru Srbija, ljudi mirno, spavajte. U ovom trenutku nemamo nikakvih ozbiljnijih problema i radite vredno kao što ste radili do sada. Ono gde nam je teža situacija, to je u ove tri kompanije, ali i tu ćemo da preduzmemo određene mere za koje znam da ću da budem kritikovan, ali ne sekiram se nešto mnogo, da vam iskreno kažem, naučio sam na to svaki dan. Srbiju ne mori samo situacija sa Agrokorom. Tamo su već šesti dan zaredom organizovani protesti. U Beogradu su danas ispred vlade Srbije okupili vojni i policijski sindikat Srbije, koji su nezadovoljni materijalnim statusom zaposlenih i opštim stanjem u društvu. Njima su se pridružili građani, mahom mladi, koji šesti dan protestuju zbog pobjede Aleksandra Vučića na izborima za predsjednika Srbije. Nezadovoljni građani traže smjenu članova Republičke izborne komisije, regulatornog tijela za elektronske medije, urednika Radio Televizije Srbije, predsjednice Skupštine Srbije Maje Gojković i sređivanje biračkog spiska. Skup ispred Palate Srbija je završen oko 15 časova i 30 minuta, odakle se dio demonstranata uputio do Doma Narodne skupštine, gdje su se i prethodnih dana održavali protesti protiv diktature. Tokom šetnje građani su skandirali: "Kupi nam diplome, ne bojša", "Ostavke", "Av, av" i "Vučiću lopove". Procjene o broju učesnika protesta su oprečne. Policija tvrdi da se okupilo oko 10.000, dok iz dva sindikata navode da je prisutnih bilo oko 80.000. Novica Antić iz Vojnog sindikata upitao je da li pojedini zaslužuju da budu vrhovni komandanti vojske, koji se nisu udostojili da razgovaraju s vojskom dvije godine. Rekao je da je prošle godine vojsku Srbije napustilo više od 1600 ljudi u vremenu kada je Srbija bezbjednosno ugrožena, u trenutku kada je angažovano više od 60% kapaciteta vojske Srbije na granicama, zajedno sa kolegama iz policije. Vojni sindikat Srbije, kao jedini reprezentativni sindikat zaposlenih u vojsci više od 2,5 godine, ne može sa vladom koja je njen poslodavac, odnosno sa ministrom odbrane, da nađe zajednički jezik. Sva prava pripadnika vojske su na najnižem mogućem nivou u javnom sektoru. Nakon 2,5 godine raznih prepiski sa ministarstvom odbrane, mi smo se odlučili da u novembru počnemo sa prvim protestom
jer mi drugi element prisile ka poslodavcu nemamo. Nama je zabranjeno pravo na štrajk i u novembru smo imali prvi protest. Ovo danas je peti zajedno sa kolegama iz policijskog sindikata i usmeren je isključivo ka tome da nateramo vlast da poštuje zakone i prava pripadnika vojske. Na proteste ja sam zato što u Srbiji danas čovjek ne može se zaposliti ako nije u SNS-u, zato što zbog burazerske ekonomije, zato što Vučić uvodi diktaturu, zato što je ceo javni sektor ucenio da glasa za njega pod pretnjom otkazom i zato što je kupovao glasove. Mi hoćemo neku zdraviju Srbiju. Mislim da je predizborna kampanja bila skandalozno pristrasna i mislim da možemo da krenemo od toga, ali i više od toga. Ovo je zaista trenutak u kojem moramo da kažemo stop gušenju zdravog razuma. I mislim da je trenutak da pokušamo da odbranimo one preostale ostatke demokratije u našoj zemlji. Današnje proteste prokomentarisao je i novoizabrani predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Na opasku novinara da protesti traju 6 dana, te na pitanja da li zbog toga razmišlja o vanrednim parlamentarnim izborima, Vučić je rekao da nema komentar. Imam mnogo posla i ne znam gdje mi je glava, pravda vam kažem. I bavit ću se tim poslom. A nek drugi ljudi također rade svoj posao. Nek se bore za svoje mjesto na političkoj sceni i nek svi rade svoj posao. I nikakav problem nemam. Samo je važno da sve bude apsolutno demokratski i apsolutno mirno i ništa drugo me apsolutno ne zanima. Podsjećamo, studenti i učesnici protesta nezadovoljni rezultatima izbora već 6. dan zaredom organizuju skupove i to putem društvenih mreža. Za danas zakazan skup u 18 sati pomjerili su za podne kako bi se priključili protestu vojnog i policijskog sindikata. Tu je, tokom obraćanja organizatora protesta iz 2 sindikata, minutom ćutanja odata počast pilotima Vojske Srbije poginulim u padu vojnog aviona u blizini Šapca. A da li će željezničari iz Republike Srpske ponovo u proteste? Moguće je, kaže predsjednik samostalnog sindikata transportne djelatnosti Banja Luka Zlatko Marin, i to ukoliko im uprava ovog preduzeća obustavi isplatu dnevnica zbog organizovanja martovskih protesta. Nama je obećano da neće doći do oduzimanja dnevnica radnicima. To je u suštini dokaz da radnik nema načina da istjera svoje pravo. Neko je prekršio zakon jer mi nismo išli u proteste zato što nam se išlo, već zato što su nam otimana naša sredstva, koja su po zakonu trebalo da budu isplaćivana, rekao je Marin. Najavio je da će predstavnici sindikalnih organizacija ovog preduzeća u ponedjeljak 10. marta u Doboju držati sastanak sa upravom željeznica, na kojem će biti riječni o pravilniku o radu i sistematizaciji radnih mjesta u preduzeću. Kao dodatno pitanje bit će razmatrana i problematika sa dnevnicama. Otkako je zvanično krajem marta objavljen ovogodišnji pravilnik za posticaje, članovi pojedinih udruženja poljoprivrednika u Srpskoj uporno se oglašavaju negodujući zbog, kako kažu, neuvaženih zahtjeva koje su ranije predložili resornom ministarstvu. S druge strane, u ministarstvu kažu uvažena je većina zahtjeva poljoprivrednika. Za razloga za bunu nema. Uslijedio je i protekle sedmice sastanak poljoprivrednika sa predsjednikom Srpske i premijerkom i resornim ministrom, sa kojeg su protekli zaključci da poljoprivrednici ponude prijedloge kako bi se sagledale mogućnosti narednih dana za eventualne korekcije u novom pravilniku. Samo nekoliko dana nakon što je objavljen ovogodišnji pravilnik o podsticajima, oglasili su se članovi Saveza udruženja poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske i udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara, saopštivši da ne prihvataju pravilnik o ostvarivanju novčanih podsticaja u poljoprivredi, jer nisu, kako navode, uvaženi njihovi najbitniji prijedlozi. I dalje insistiraju da se još jednom sagleda hoće li se podsticati proizvodnja ili investicije, sugerišući da se za svaku proizvodnju mora znati koliko kojoj novca sleduje od podsticaja. Želimo u pravilniku također da piše da će biti plaćanje kvartalno i da se u pravilniku, da kažemo, ukrupnjaju stvari, da se ne rasipa novac jer novca više nema. To su, da kažem, suštinske stvari koje nama smetaju u pravilniku. Harmonizacija pravilnika o podsticajima Srpske sa onim iz Federacije i dalje je jedan od zahtjeva koje navodi prvi mljekar Srpske, koji ovih dana pored ostalog i najavio da nakon više od 20 godina rukovođenja udruženjem odlazi u penziju. U nezgodnoj smo situaciji mi ili farmeri iz Federacije, ako je tamo neki podsticaj veći ovdje manji, onda mi nismo konkurentni u samoj državi, a onda da ne pričamo o Europi.
Navodima iz saopštenja Udruženja poljoprivrednika koja su negodovala na novi pravilnik, bavili su se ovih dana i u resornom ministarstvu, pa jasno poručuju da su sva republička udruženja aktivno učestvovala u izradi ovog dokumenta, te da je najveći dio njihovih sugestija prihvaćen u namjeri da pravilnik bude po mjeri svih poljoprivrednih proizvođača, a ne samo nekolicine ili pojedinih grupacija. Ja ovdje predstavljam, imam spisak 14 primjedbi, dakle, poljoprivrednika. Od tih 14, 11 je prihvaćeno, što govori dovoljno o tome koliko su uvažene sugestije poljoprivrednih proizvođača. Nemoguće je uskladiti pravilnik u Srpskoj sa onim u Federaciji, jer kako kažu, dok je u Federaciji u mnogo većem obimu zastupljena animalna proizvodnja, u Srpskoj znatno veću podršku zahtijevaju ratarska, voćarska i povrtarska proizvodnja. Stoga se na godišnjem nivou za biljnu proizvodnju izdvaja iznos od 6 do 8 miliona maraka, a poljoprivrednici u Srpskoj ove godine imaće pravo na regresirani dizel. Vrlo brzo će početi distribucija tog plavog dizela, odnosno regresiranog goriva, u iznosu od 100 litara po hektaru. Zašto će biti izdvojeno od nekih 5,5 do 7 miliona maraka, zavisno od toga koliko se povuče to gorivo, odnosno koliko se iskoristi. Novina je da ove godine se upisuje po hektaru. A ovih dana su za isti sto u vladi Srpske sjeli predstavnici republičkih udruženja poljoprivrednika, predsjednik Srpske, premijerka i resorni ministar sa pomoćnicima. Tražila su se rješenja za aktualnu situaciju u agraru, ali i za ovogodišnji pravilnik o podsticajima, pa su i potekli zaključci. Udruženja poljoprivrednih proizvođača iz Srpske moraju narednih dana da se usaglase u zajedničkim prijedlozima za izmjene i dopune ovogodišnjeg pravilnika o podsticajima, te da svoje prijedloge predoče lično predsjedniku Srpske i resornom ministru. Ja ću kao odgovoran za ovu oblast apsolutno pokazati maksimum konstruktivnosti i uvažavanja i sjećemo ponovo i vidjeti šta se još može dopuniti. Ali razumije se u okviru sada 60 miliona. Ako se donesu odgovarajući zakoni o kojima sam govorio, mi možemo računati na jedan dio sredstava, a kako ćemo koristiti ta sredstva, ponovo ćemo sjesti i dogovoriti prije svega sa onima na koji se odnose ta sredstva. Doći ćemo sa detaljnim prijedlozima u vladu, poručuju poljoprivrednici i dalje ističući da pravilnik treba korigovati, ali da se mora vidjeti koliko koje udruženje ima članova, odnosno proizvođača. Sabrali su poljoprivrednici ono što im se duguje iz prethodne godine, pa kažu da je dug ispod 10 miliona maraka, ali očekuju da će i to biti namireno kada se okonča procedura oko isplate klirinškog duga. U korekcijama pravilnika daćemo prioritet određenim sektorima kako u pogledu zastupljenosti, tako i interesa Republike Srpske, kažu u Savezu i dodaju da ostaje zahtjev da se pravilnik iz Srpske harmonizuje sa federalnim pravilnikom. Savez ostaje pri stavu i da budžet za agrar bude 6% republičkog budžeta. Svjetska banka očekuje da ekonomski rast u Bosni i Hercegovini, koji u prošloj godini dostigao 2,8%, bude zadržan na 3% u srednjoročnom periodu. Prezentujući izvještaj Svjetske banke za Zapadni Balkan, ekonomista ove financijske institucije u Bosni i Hercegovini, Sandra Hlivnjak, kaže da je potrošnja u Bosni i Hercegovini glavni pokretač rasta, dok nezaposlenost uz skromna poboljšanja na tržištu rada i dalje ostaje velika i prošle godine je iznosila 25,4%. Hlivnjak navodi da se deficit tekućeg računa u regionu povećava, s tim da u BiH nije došlo do značajnijih promjena, što je svrstava u jednu od rijetkih ekonomija koje bilježe taj trend zahvaljujući povećanju izvoza u odnosu na blagi rast uvoza. Iako su strane direktne investicije u BiH usporene u prošloj godini, one i dalje ostaju glavni izvor spoljnog finansiranja u regionu. Međutim, nivo stranih direktnih investicija u BiH i dalje je nedovoljan da značajnije doprinese povećanju ekonomskog rasta Bosne i Hercegovine, jer se u prošloj godini bilježi pad od 1,2% u odnosu na bruto domaći proizvod, ističe Hlivnjak. Mi smo ekonomija koja je u prošloj godini privukla najmanje investicija, dakle, u poređenju sa regionom. Dakle, strane direktne investicije, opet po našim procjenama, su jako male i nedovoljne su da bi transferirale neke značajne doprinose za rast. Projekcije za BiH govore da će povećanje potrošnje, naročito kapitalne, ponovo dovesti njen fiskalni bilans u deficit, koji je prošle godine bio nešto ispod 1% BDP-a. Hlivnjakova je upozorila da za budući ekonomski rast BiH postoje značajni rizici, domaći i spoljni.
Naša najveća domaća prijetnja su svakako političke tenzije koje šalju negativnu sliku u Bosni i Hercegovini i onda je malo teško očekivati da bi zemlja bila i privlačna stranim investitorima ukoliko dakle, se taj neki imidž oko zemlje malo ne popravi. Spoljni rizici podrazumijevaju strukturalno slab rast u Europskoj uniji, post-brexitovsku neizvjesnost, političke tenzije u Turskoj i ekonomsku krizu u Grčkoj, opštu neizvjesnost i rizik većeg protekcionizma kao i rizike za povećanje otplata duga zbog jačanja kursa dolara. Za Bosnu i Hercegovinu je bitno da se nastavi sa reformskim dakle, pomacima, dakle, da se pridržavamo reformske agende, da idemo ka tome da se izgrade sektorske politike, sektorske strategije, jer samo ukoliko imamo zajedničke strategije za zemlje kao cjelinu, možemo očekivati da će i sredstva Europske unije biti dostupna, zatim raditi na dobroj analizi toga koliko se izdvaja za plate, za socijalne beneficije, za penzije, kako bismo mogli otkloniti ta uska grla koja na neki način ograničavaju rast zemlje, raditi na implementaciji tehnologija koje su već postojeće, na standardizaciji i na implementaciji zakona. Govoreći o budućnosti aranžmana BiH sa MMF-om sa obzirom na zastoj u donošenju zakona o akcizama, Hlivnjakova je rekla da će Svjetska banka sačekati da vidi kako će se ta situacija odvijati, nakon čega je moguća određena revizija procjena ekonomskog rasta BiH za ovu, ali i za prošlu godinu, sa obzirom da još nisu objavljeni zvanični financijski podaci u vezi sa procjenama BDP-a. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zvanično je formiralo predmet koji se odnosi na likvidaciju Nedžada Ugljana, nekadašnjeg pomoćnika direktora Agencije za istraživanje i dokumentaciju, koji je pod nerazjašnjenim okolnostima ubijen 1996. godine u Sarajevu. Potvrđeno je federalnim medijima iz ove pravosudne institucije i međunarodna potjernica za Nedžadom Herendom, pripadnikom paravojne formacije Ševe, čiji se dolazak pred BiH pravosuđe očekuje, također bi mogla odigrati ključnu ulogu u ovom predmetu. Herenda, koji već 20 godina živi u Holandiji, tako bi trebalo da postane jedan od ključnih svjedoka u raskrinkavanju državne bošnjačke mafije, koja je znala za brojna politička ubistva u zemlji, a godinama ih vješto prikrivala. Poslanik Skupštine samoproglašenog Kosova Daud Haradinaj, koji je brat lidera Alijanse za budućnost Kosova Ramuša Haradinaja, izjavio je da je na Kosovu neće biti ni jednog Srbina ukoliko Ramuš bude iz Francuske izručen Srbiji. Haradinaj je prijetio i ratom ukoliko sud u Kolmaru u Francuskoj donese odluku o izručenju Ramuša Haradinaja Srbiji, prenijela je Radio Televizija Srbije. Mogu nas uvesti u rat, ništa drugo. Ja za druge ne znam, ali za sebe znam. Ako pogriješe i ako izruče Haradinaja, treba da budu spremni za ozbiljne teme. Ako žele Kosovo etnički bez Srba, onda neka se šale, rekao je Daud Haradinaj za TV Duđakeni. Reakciju međunarodne zajednice povodom prijetnji Dauda Haradinaja zatražio je Aleksandar Vulin, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u vladi Srbije. Vulin je istakao da Srbi ne mogu biti ničiji taoci, pa ni braće Haradinaj. Daud Haradinaj je rekao ono što nažalost misli velika većina predstavnika političkog života u Prištini. Da su Srbi smetnja na Kosovu, da proces etničkog čišćenja nije završen i da se prema njima može odnositi kao prema nekakvom predmetu ucene. Ja tražim od međunarodne zajednice da brzo reaguje, da ne dopusti da prolaze dani kada se govore ovako strašne reči i kada se ovako ozbiljno ugrožava bezbednost na Kosovu i Metohiji. Srbi ne mogu da budu taoci ničije politike i nikoga, pa ni braće Haradinaj, pa ni politike u Prištini. Država Srbija će pažljivo pratiti šta se govori i šta se radi na prostoru Kosova i Metohije i sve upozoravamo da vrlo vode računa da Srbi na Kosovo i Metohije nisu sami, nisu nezaštićeni i ne mogu da budu predmet ničijih ucena, oni nisu ničiji taoci. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas praznik Vaskrsenja Lazarevog ili Lazarevu subotu uspomenu na posljednje čudo Hristovo pred nedjelju stradanja, smrt i vaskrsenja. Lazareva subota slava je njegove svjetosti patrijarha srpskog Irineja. Današnjoj proslavi u Beogradu prisustvuje i predsjednik Srpske Milorad Dodik. Dodik je izjavio da je odnos Republike Srpske i Srpske pravoslavne crkve baziran na poštovanju i uvažavanju, bez otvorenih pitanja. Istakao je da je uloga Srpske pravoslavne crkve danas veoma važna, kao i da ona svoju društvenu ulogu odredila na pravi način. Srpska pravoslavna crkva izvan političkih odnosa ostvaruje svoju misiju, koja je ono što je pravo određenje crkve, širi vjeru, obrazovanje, bavi se humanim poslovima i mi to treba da podržimo, rekao je Dodik. Mi imamo otvoren dijalog i stalne kontakte sa
predstavnicima Srpske pravoslavne crkve. Prethodnih dana smo razgovarali o važnim stvarima vezano za obrazovanje i u tom pogledu apsolutno mislim da prednjačimo u odnosu na taj odnos i građenje dobrih odnosa. Pravoslavni vjernici istovremeno sa Lazarevom subotom proslavljaju i Vrbicu, koja prema kanonu crkve počinje službama bdenja u navečerje Cvjetne nedelje, svečanog ulaska Hristovog u svetu zemlju. Vrbica je za pravoslavne hrišćane praznik dječje radosti, jer je Hristos, polazeći u Jerusalem, rekao: "Pustite djecu k meni, jer takvih je carstvo nebesko." Današnji praznik okupio je mnoštvo djece i u Palama, gdje je u hramu Uspenja Presvete Bogorodice u prisustvu velikog broja vjernika služena liturgija, a potom organizovana i litija od stare crkve do novog hrama sabora svetog Arhangela Gavrila. Vrbove grane, koje se večeras unesu u hramove, tu ostaju do sutrašnjeg praznika Cvjeti, kada se obavlja blagosiljanje vrbe. U okviru kulturne manifestacije Dučićev dan u Muzeju Hercegovine otvorena je izložba srpske ikone od 16. do 18. vijeka iz crkava i manastira sa prostora Bosne i Hercegovine. Autori izložbe su Ljiljana Ševo, akademik Milivoje Unković i direktor Republičkog sekretarijata za vjere Dragan Davidović. Ikone neprocjenjive vrijednosti iz brojnih crkava i manastira širom Bosne i Hercegovine našle su se sinoć pred trebinjskom publikom u Muzeju Hercegovine. Zadatak izložbe je prezentacija kulturne baštine, ali i skretanje pažnje na njen značaj i neophodnost pristupanja restauraciji. Moramo vidjeti šta imamo, zapisati, odnosno jedan katalog napraviti prioritete u smislu zaštite i konačno krenuti, što bi rekli i u ono doba moje mladosti, da pređemo s riječi na djela. To je ona suština i osnovni koncept ove izložbe. Autori izložbe poručuju da su Trebinjci imali priliku da prisustvuju događaju koji se dešava jednom u stotinu godina, jer je izuzetno komplikovano dobiti i na jedno mjesto sakupiti tako vrijedna umjetnička djela. Da ne govorim o slikarskim vrijednostima, estetici, kad uporedite, pravite komparaciju sa Italijanima, sa bilo kojim onavim prostorima, apsolutno smo tu negde, ili to je čitav jedan ciklus, mi ovdje samo u pitanju ikone, kad su u pitanju freske i ostalo. Izložbu je otvorio episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski Grigorije. Ikona je ogledalo u kome možemo da otkrijemo do kojih visina može dostići čovjek, to jeste da čovjek može biti Bog, poručio je vladika Grigorije i najavio novi muzej eparhije Zahumsko-Hercegovačke i Primorske na Crkvini. To je muzej prije svega ikona, ali i drugih stvari eparhije naše, Zahumsko-Hercegovačke. I moja ideja i moj prijedlog će biti da to bude u sastavu ovog muzeja koji slavi 65 godina i da muzej upravlja tim što ćemo mi da zajedno izgradimo. Ali u tom muzeju će se naći čudesne stvari koje su sad razbacane od Goražda do Žitomislića i do Dubrovnika i Herceg Novog. Izložba je upriličena u organizaciji Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske, Sekretarijata za vjere Republike Srpske i Muzeja Hercegovine Trebinje i bit će otvorena do 15. maja. Muškarac koji je jučer uhapšen u sklopu istrage o napadu u centralnom dijelu Stokholma osumnjičen je da je bio vozač kamiona kojim su ubijene 4 osobe, saopštila je danas policija. Osoba je uhapšena kao počinilac, u ovom slučaju vozač. Postoji mogućnost da ima još povezanih osoba, ali trenutno za njih ne znamo, rekao je portparol policije Lars Bistrom. Muškarac je priveden jučer u sjevernom dijelu Stokholma i kasnije je uhapšen pod sumnjom da je izvršio teroristički napad. U nastavku još nekoliko vijesti iz svijeta. Rusija je u ponoć zatvorila linije komunikacija sa Sjedinjenim Američkim Državama koje se koriste za izbjegavanje slučajnih nesreća na nebu iznad Sirije. Portparol Ruskog ministarstva odbrane rekao je da je američki vojni ataše pozvan u ministarstvo gdje će mu biti uručena zvanična nota u kojoj se kaže da će ruska strana suspendovati memorandum o razumijevanju o sprječavanju incidenata i osiguranju bezbjednih letova u okviru operacija u Siriji. Istovremeno u Njujorku je burno bilo na vanrednoj sjednici Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija koja je sazvana zahtjev Rusije nakon američkih napada na Siriju. Nakon što je ruski predstavnik ponovio da su Sjedinjene Države prekršile međunarodno pravo napadom u Siriji, američka ambasadorka u Ujedinjenim nacijama Nikki Haley poručila je da su Sjedinjene Američke Države spremne na dalju vojnu akciju.
Njemački izviđački avioni Tornado neće više pomagati Americi u napadima u Siriji, rekla je danas njemački ministar odbrane Ursula von der Leyen. Naglasila je da njemački avioni imaju veoma jasnu ulogu unutar međunarodne koalicije protiv terorizma, a to je vršenje izviđanja za misije protiv Islamske države. Avioni su namijenjeni za borbu protiv Islamske države i to nema nikakve veze sa pitanjem hemijskog naoružanja, napomenula je Leyenova. Dodala je da Sjedinjene Američke Države nisu zatražile bilo kakvu pomoć Njemačke pred raketne napade na bazu sirijske vojske nedaleko od grada Homsa. Baskijska separatistička grupa ETA predala je francuskim vlastima listu sa lokacijama na kojima se nalaze arsenali naoružanja, čime je okončana njihova oružana kampanja duga skoro pola vijeka. ETA, koja je odgovorna za smrt više od 850 ljudi u pokušaju da ostvari nezavisnost na sjeveru Španije i jugozapadu Francuske, proglasila je prekid vatre 2011. godine, ali nije predala preostalo naoružanje. Ova organizacija osnovana je 1959. godine uslijed nezadovoljstva Baskijaca pod režimom generala Francisca Franka. Analitičari ističu da današnja predaja liste sa naoružanjem putem posrednika u francuskom gradu Bayoneu ne znači okončanje političkog postojanja ETA, ali predstavlja kraj političkog nasilja u zapadnoj Europi. Najmanje 314 osoba je nastradalo u katastrofalnim klizištima koja su poslije obilnih padavina pogodila jugozapadni dio Kolumbije, saopštila je kolumbijska vlada. Prema navodima zvaničnika, operacija spasavanja je obustavljena, iako se još 127 osoba vode kao nestale, prenijele su agencije. Među nastradalima je više od 102 djece, povrijeđene su najmanje 332 osobe, a 4506 ljudi je ostalo bez svojih domova. Klizišta su praktično zatrpala kolumbijski grad Mokoa, koji ima oko 70.000 stanovnika poslije poplava pokrenutih nakon višednevnih obilnih kiša. I za kraj sport. Prvi međunarodni judo kup Stanko Lopatić 2017 u organizaciji judo i sambo kluba Trepoljsko iz istočnog Starog grada održan je danas u sportsko-poslovnom centru Peki u Palama. Na turniru je učestvovalo 29 klubova i više od 200 takmičara. Predsjednik judo i sambo kluba Trepoljsko Aleksandar Cincar istakao je da se turnir organizuje u znak sjećanja na džudistu Stanka Lopatića, čovjeka koji je postigao značajne rezultate u bivšoj Jugoslaviji, koji je bio učesnik olimpijskih igara, a koji je naše gore list. Porodica pokojnog Stanka Lopatića nam je dozvolila da organizujemo turnir po njegovom imenu. Taj turnir smo uvrstili u zvanični kalendar takmičenja. Turnir ima karakter međunarodnog turnira. Danas su ovdje prisutni oko 180 takmičara iz 29 klubova iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Za turnir koji se prvi put organizuje, možemo reći da je ovo uspješan turnir. Takmičari prezadovoljni organizacijom kažu da im je čast učestvovati na turniru koji nosi ime jednog od najboljih džudista bivše Jugoslavije. Pa organizacija je ekstra, očekujem jak turnir, dobre borbe, fair borbe. Takmičim se u kategoriji do 46 kg i očekujem da će biti dobro. Pa očekujem treće mjesto. Što baš treće? Pa zato što sam sad izgubio za polufinale. Turnir su pomogli opštine Pale i Istočni Stari grad i grad Istočno Sarajevo. Opština Pale je prihvatila i to naravno sa zadovoljstvom zajedno sa opštinom Istočni Stari grad i naravno gradom Istočno Sarajevo bude pokrovitelj ovog prvog, da kažemo, međunarodnog turnira koji nosi ime Stanka Lopatića, pokojno koji je inače naš bio sugrađanin. I ono što želimo da ovaj turnir preraste, da kažemo, zaista u jednu tradiciju, da se u budućnosti nastavi održavati. Judo klub Trepoljsko, iako je iz opštine Stari grad, prepoznao je te vrijednosti i poznaje vrijednosti sportske i se obratio nama da mu pomognemo u organizaciji ovog memorialnog turnira. Mi smo spremni uvijek za ovakve manifestacije i druge sportske i uvijek finansiramo redovno i dobri smo sponzori, sigurno dajemo. Zbog toga da omladina bude na borilištima, da omladina zna i shvati šta je sport i da zajedno opštinski Stari grad i grad Sarajevo postanu jedno sportsko pravo borilište, a ujedno zdravlje naše djece treba da bude kroz sport da se izražava, a ne kroz neke druge oblike.
Memorialni turnir Stanko Lopatić okupio je veoma važne goste iz svijeta judoa, kao što su Vuk Rašović, jedan od utemeljivača judo sporta Jugoslavije, Ivan Todorov, višestruki prvak u svim uzrasnim kategorijama i predsjednik Judo saveza Srbije, Slavko Obadov, višestruki prvak Jugoslavije u judou i sambu, kao i mnoge druge. Toliko u Dnevniku. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Zdrav život, koja je na programu od 20 časova. O zdravlju zuba govore specijalista dječje i preventivne medicine Ranka Škiljević i stomatolog Nebojša Tanović. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Dobavljači obustavili isporuku robe Agrokoru. Odnos Srpske i Srpske pravoslavne crkve bazira na poštovanju i uvažavanju, istakao predsjednik Srpske Milorad Dodik na slavi patrijarha Irineja. Mogući novi protesti željezničara u Republici Srpskoj, najavio predsjednik samostalnog sindikata transportne djelatnosti Banja Luka Zlatko Marin. Ako Ramuš Haradinaj bude izručen Srbiji, neće biti Srba na Kosovu, poručio Daut Haradinaj. Srbi ne mogu biti taoci braće Haradinaj, izjavio Aleksandar Vulin. Turnir Stanko Lopatić okupio 200 džudista. Sutra umjereno, oblačno i suvo.